Večeras smo organizovali prvi koncert u ovoj školskoj godini, a povodom Svjetskog dana djeteta 20. novembra predstavili su se učenici sa svih naših odsjeka, znači i manji učenici i početnici. Naravno, za polugodišnji koncert pripremamo nešto veće, znači i mali hor i orkestar mali i tako malo stariju djecu. A večeras su i naši učenici iz područne ustanove iz Rožaja, učenica sa odseka klavira Hana Kalač i učenica sa odseka gitare Dina Ganić. Naravno, djeca su lijepo spremna i ja najavljujem večeras i koncerte za decembar mjesec. Prvi je koncert 5. decembra, koncert profesora. Vi znate da je to ekskluziva, svi će profesori svirati i pjevati. I to je nekako jubilarni 10. koncert profesora ove školske godine. I za kraj mjeseca, 26. decembra, pripremamo polugodišnji koncert učenika škole. Kako je bilo večeras na koncertu? Kao i obično divno. Koja je to bila kompozicija? Limara. Zbog čega se baš opredijelila za gitaru? Pa nekako odavno, još kad sam bila mala, nekako ljubav prema gitari, pa vjerovatno zbog toga.